Najveći lanac apoteka u Srbiji Benu otvorio je danas renoviranu apoteku Carlos Kacel u Dragoševoj ulici. Pomenuta apoteka jedna je od šest renoviranih apoteka koje je grad Pirot u okviru koncesionog ugovora ustupio na korišćenje apotekarskoj ustanovi Benu na period od 15 godina. Mi smo do sada već investirali 20 miliona dinara u apoteke apotekarske ustanove Pirot. Ovo je danas, što možete da vidite, jedna od najvećih i najlepših, ali i sve ostale će biti renovirane i u skladu sa Benu standardima. Dakle, ono što Benu donosi građanima Pirota, to su dakle visoki standardi u snabdevanju lekovima. Mogu da garantujem najbolju snabdevenost lekovima na tržištu Srbije, u Benu apotekama. Otvaranju je prisustvovao i zamenik gradonačelnika Miloš Colić, koji je istakao da je dobra stvar što je ova kompanija zadržala sve radnike koji su radili u apotekarskoj ustanovi Pirot, a ukupno ih je 39. Ja se nadam da će zaposleni biti zadovoljni uslovima rada, da će građani videti da je usluga minimum ista, a ja se nadam još bolja. Govorili smo i vi znate da smo 8 radnika zadržali u apotekarskoj ustanovi Pirot, tako da i insulinska i metadonska terapija će biti uspostavljena. Preuzet dug apoteke od strane Benua jeste od prilike 112 miliona dinara, a preuzeta potraživanja su 43 miliona dinara. Moram da napomenem i to da 31 milion dinara koje je apotekarska ustanova napravila kao trošak jeste bio uzrok sporog dobijanja odobrenja. Ovaj postupak bi bio, moram da kažem, i to dosta brži. Apoteka Benu povodom otvaranja nudit će brojne popuste građanima Pirota. Radit će za sada u dve smene, treće smene, odnosno noćnog dežurstva za sada neće biti.